Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite novo izdanje emisije Sedmična hronika. Moj večerašnji gost je Faruk Džafić, predsjednik općinske organizacije SD Kalesija. Dobro večer, hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete gost u Sedmičnoj hronici. Bolje vas našli. Evo, ja koristim priliku da na samom početku emisije pozdravim, poselamim sve građane Kalesije, kako ovdje u Kalesiji, tako i one građane koji su silom prilika morali da odsele u druge gradove i općine u našoj državi, uglavnom zbog egzistencijalnih pitanja. Posebne pozdrave upućujem našoj dijaspori i naravno redakciji Neon televizije i zahvaljujem vam se na pozivu za gostovanje u vašoj emisiji. Evo, tema našeg razgovora jeste to što je održana osnivačka izborna konferencija socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Kalesija. Vi ste izabrani za predsjednika. Koji su ciljevi kako vas, tako i socijaldemokrata u Kalesiji? Pa evo, mi smo nekad početkom januara mjeseca formirali inicijativni odbor na čijem sam čelu bio ja i još desetak ljudi su bili članovi tog inicijativnog odbora i naš osnovni zadatak je bio da krenemo u pripremu izborne konferencije za teritoriju Kalesija. U tom periodu održavale se izborne konferencije socijaldemokrata širom Tuzlanskog kantona pa i šire i mi smo, hajde da kažem, bili gosti konferencija. Vjerujte da su sve te konferencije bile organizovane na najvećem mogućem nivou uz veliku posjećenost građanstva. Tako da je to u isto vrijeme bio za nas jedan veliki pritisak, ali s druge strane jedna velika satisfakcija da se i mi maksimalno potrudimo da i naša konferencija u Kalesiji bude organizovana na jednom takvom nivou. Mi smo tih mjesec dana redovno se sastajali, planirali, tako da smo eto 1. februara održali tu izbornu konferenciju u, moram naglasiti, prepunoj sali BKC-a Kalesija. Izabrali smo predsjednika stranke, izabrali smo općinski nadzorni odbor i na kraju kada smo sumirali sve, ta konferencija je održana na način baš kako smo očekivali, kako priliči jednoj ozbiljnoj političkoj partiji. Što se tiče samog izbora, znači definisani su i neki osnovni ciljevi naši u Kalesiji. Prvi osnovni cilj jeste da se nametnemo na političkoj sceni Kalesije kao novoformirana stranka. Obzirom da smo mi, hajde da kažem, u ovom momentu u nekakvom deficitarnom položaju odnosu na ostale političke subjekte koji gravitiraju na prostoru naše općine, mislimo da će biti to veliki izazov. Druga stvar, znači moram užurbano raditi na formiranju liste kandidata za predstojeće lokalne izbore. Hajde da kažem da smo i tu malo u nekakvom deficitarnom položaju u odnosu na ostale političke subjekte, obzirom da ti politički subjekti, hajde da kažem, već imaju na papiru formirane liste kandidata, tako da Biće izazovno, ali mi u SD-u Kalesija smo uvjereni da ćemo uspjeti u svojim namjerama. Što je prethodilo ideji da se osnuje u SD-u Kalesiji? Pa slušajte, sama činjenica, jeli, mislim da je svima uopće poznato kako je nastao SD, da je on u suštini sastavljen od ljudi koji su bili većinom članovi SDP-a, ljudi koji su godinama iznosili izborne rezultate preko svojih leđa i nakon, u postizbornom periodu, nakon općih izbora 2018. godine kao politički pobjednici, mi smo morali ući u proces formiranja vlasti na Tuzlanskom kantonu kao politički pobjednici, jeli? I na taj način da se odužimo članstvu preko čije leđa smo u stvari dobili mandate. Međutim, određen dio rukovodstva SDP-a je odlučio da ostane u hladu opozicije i da taj hlad vrlo dobro naplaćuje. Dio ekipe ljudi je odlučio da postupi drugačije, da hrabro ukorači u vlast i da se na taj način uhvati u koštac sa svakodnevnim problemima građana. Šta je vas, evo, natjeralo pod navodne znake da pređete u ovu novu stranku? Pa slušajte, ja sam bio član SDP-a 3 do 4 godine, tako da kroz taj period uvidio sam da je to stranka koja definitivno nije produktivna za omladinu u Kalesiji. Poučen primjerima nekih ranijih članova, jeli,
koji su itekako imali kapaciteta, ali koji su na nekakav degutantan način, moram reći, odstranjeni od SDP-a. Jednostavno sam uvidio da trenutno tu ne postoji ambijent koji će mi omogućiti moje dalje političko profilisanje i napredak. Isto tako, mislim da se poremetile relacije, lično kada sam ja u pitanju sa određenim ljudima iz užeg rukovodstva stranke, gdje sam ja uvidio da su ti ljudi nastupali neiskreno u nekim stvarima, kada sam ja u pitanju. Šta je ono što je pred vama? Kolika je to odgovornost i koliki su izazovi ispred vas? Pa slušajte, sama činjenica da sam ja na čelu u Kalesi nosi veliku odgovornost, ali i podatak da je na čelu stranke jedna, hajde da kažem, vrlo mlada osoba, dalje implicira da će to biti stranka koja će biti maksimalno fokusirana na mlade ljude u Kalesi. Ne bi ja sad da to zvuči kao još jedna otrcana floskula koju smo čuli bezbroj puta u političkim platformama raznih političkih subjekata, ali sama činjenica da je rukovodstvo stranke sastavljeno od izuzetno mladih ljudi derogira tu tvrdnju. Mi ćemo, sutra na večer ćemo održati konstituirajuću sjednicu gdje ćemo izabrati predsjedništvo stranke i sekretara koji će također biti sastavljeno od izuzetno mladih ljudi. Tako da evo, ja koristim ovu priliku da apelujem na sve mlade ljude koji smatraju da imaju afiniteta da se bave politikom i da rade za opće dobro i društveno dobro naše općine, da nam se priključe i da u narednom periodu gradimo jednu jaku i stabilnu socijaldemokratsku porodicu u Kalesi. To je nekakav naš put kojim želimo ići mi ovdje u Kalesi. Koje su to ideje koje ćete zastupati u narednom periodu i koje su nekako vodilja socijaldemokratima u Kalesi? Pa slušaj, to opće je poznato zašto se socijaldemokratija kao političko usmjerenje opredjeljuje. Znači, zalagat ćemo se za socijalnu pravdu, za jednakost građana u Kalesi. Či planiramo isto tako da u narednom periodu sprovedemo neke društvene projekte koje će utjecati na podizanje društvene svijesti u Kalesi. Tamo gdje je to neophodno, zalagat ćemo se generalno socijaldemokrate za multietničnost ove države, jer to je jedan vrlo važan faktor koji moramo svi promovisati na ovom podnijemlju, jer Bosna i Hercegovina je država koja je sastavljena od konstitutivnih naroda i kada se Bosni i Hercegovini oduzme ono što je čini takvom kakva jeste, a to je ta ideja o zajedništvu, o zajedničkom življenju jedni sa drugima, jedni pored drugih, ostaje samo teritorija koja se čerupa. Znači, to čerupanje se dešavalo u novim prostorima 90. godina i svi znamo koje su posljedice toga bile. Nažalost, trend tog čerupanja je prisutan i dan danas na ovim prostorima. Tako da svi se permanentno moramo zalagati za zajedništvo, a ne za rasipanje i jeftina politička profiterstva, pogotovo u mjesecima kampanja. A evo, vi ste spomenuli nekako na samom početku da su izabrani članovi općinskog odbora i nadzornog odbora. Govorili ste da su zastupljeni mladi ljudi. Koliko je tu mladih ljudi? Evo, šta će to biti ispred njih u narednom periodu? Pa slušajte, znači, te večeri izborne konferencije izabran je općinski nadzorni odbor. Statutom je definisan da u općinskom odboru bude minimalno 20, a maksimalno 60 članova. Mi smo te večer izabrali, čini mi se, 35 članova koji u ovom momentu sačinjavaju općinski odbor i sastavljen je uglavnom od mladih školovanih ljudi. Tako da, što se tiče nadzornog odbora, znači sačinjen od 5 članova predsjednika i 4 člana. Mi ćemo generalno, znači, biti u svome radu fokusirani na mlade ljude. Planiramo da naša lista bude sastavljena od uglavnom mladih ljudi čija će starosna dob biti maksimalno, hajde da kažem, do 45 godina.
Tako da u suštini to je to. Ovo će definitivno u Kalesiji biti prva stranka koja će biti uglavnom sastavljena od mladih i školovanih ljudi. Koliko su stvari mladi zainteresovani za bavljanje politikom? Pa, slušaj, u momentu vrlo je teško pričati o tim stvarima. Vi znate da je na ovim terenima prisutan, da tako kažem, egzodus mladih u posljednjih 4-5 godina. Mladi su definitivno razočarani u dosadašnju politiku i politička zbivanja na ovim prostorima. Znači, cilj nas, socijaldemokrata, bar ovdje u Kalesi, je da pokažemo mladima da može bolje. I evo, ovo je izuzetna prilika za sve mlade, znači, koji, možda sam već rekao, koji osjećaju da imaju afiniteta, da se bave politikom, da nam se priključe i da utičemo značajno na politička zbivanja na teritoriju općine Kalesija. Kako je, evo, konkretno u Kalesiji prihvaćeno osnivanje nove stranke? Pa mislim da je o utisima prihvaćanja nove stranke u Kalesiji još uvijek rano da govorim, obzirom da je izborna konferencija završena prije svega 15 dana. Međutim, one informacije koje dolaze do nas ovih dana jako su pozitivne. Normalno, vi znate da uvijek ima onih koji ne godi naše aktiviranje u Kalesiji, ali to je stvar koja nas puno ne dodiri u ovim momentu. Mi imamo puno posla, opterećeni smo tim dijelom, tako da će izbori u oktobru mjesecu biti najbolja slika prihvaćenosti socijaldemokrata u Kalesiji. Pričali ste, evo, da ćete davati puno pažnje i podrške mladim ljudima, ali šta je sa ženama? Što se tiče žena, znači, izbornim zakonom je to tako uređeno da svaki politički subjekat na svojim listama mora imati određen broj žena. Tako da, recimo, ako određena politička partija na svojoj listi ima 30 kandidata, bar 30% toga moraju biti osobe ženskog pola. Tako da su to stvari koje su kod nas, socijaldemokrata u Kalesiji, neupitne. Znači, mi ćemo svakako na svojoj listi imati školovane i mlade žene, pune entuzijazma, a ista je stvar i sa mladima. Evo, mlada ste stranka, već se govori, evo, i u Kalesiji da ste dobili jednu direktorsku poziciju, riječ je o osnovnoj školi Kalesija, osnovnoj školi Tošići. Pa da, činjenica je da će, čini mi se, tamo negdje kraj marta mjeseca na direktorsku poziciju u osnovnoj školi Tošići zasjesti gospodin Fejzullah Mujanović, koji inače član glavnog odbora naše stranke, član općinskog odbora od sutra i sekretar stranke u Kalesiji, čovjek koji je, hajde da kažemo, zapalio plamen socijaldemokrata u Kalesiji tamo negdje u oktobru mjesecu, čini mi se u oktobru mjesecu, i čovjek koji je krenuo sa prikupljanjem potpisa i pristupnica u tom periodu. I to je, vi znate da jednostavno participiranjem u vlasti svaka stranka dobija, da tako kažem, dio kolača, određene institucije. Socijaldemokratama je na teritoriju općine Kalesija pripala, znači, područna škola Tojišići, i sasvim je sigurno sada da će Fejzullah Mujanović biti direktor te škole. Šta to znači ovo za socijaldemokrate? Koliko je to motiv da se nastavi još dalje raditi? Pa slušajte, šta znači za socijaldemokrate? Evo, mi ćemo imati priliku da se na osnovu te pozicije u Tojišćima na neki način dokažemo. Želimo da pokažemo da smo drugačiji, znači, želimo da pokažemo da se jedna ustanova može voditi na puno bolji i adekvatniji način. Ali sve u svemu vidjet ćemo, ne treba ništa prejudicirati, mada sam siguran da će Fejzullah Mujanović organizaciju rada u osnovnoj školi Tojišići podići na jedan novi i bolji nivo. A pričali smo malo o ovim lokalnim izborima koji nam slijede. Vi ste spomenuli, evo, da će na listama biti mladi ljudi, ali evo da kažemo, kakve su pripreme? Jeste li već počeli sa pripremama za lokalne izbore? Kako će to djelovati? Mi smo neki dan održali jednu sjednicu predsjedništva u rukovodstvu stranke u Tuzli, gdje se pričalo o strategiji s kojim ćemo nastupati na predstojećim lokalnim izborima. Znači, definitivno je da će u nekim gradovima i općinama socijaldemokrate nastupati pod okriljem SPD-a, koji pored nas čine još Demokratska fronta i Građanski savez. Vjerovatno će biti
i zajedničke liste kandidata za općinsko vijeće i za načelnike i gradonačelnike, ali kažem opet ovisno od općine i grada, sve zavisi kakva će klima biti. Što se tiče nas u Kalesiji, socijaldemokrate Kalesije će imati svoju jedinstvenu listu kandidata bez kandidata za načelnika. Međutim, u narednom periodu mi planiramo da obavimo pregovore sa političkim subjektima koji će imati svoje kandidate za načelnika za predstojeće lokalne izbore. Nakon što obavimo razgovore sa tim političkim subjektima, nakon što čujemo njihove prijedloge, mi ćemo na osnovu toga odlučiti prema kome će naši glasovi biti kanalisani u smislu podrške za načelnika. Znači, to još nije odlučeno, ali već ima neki pregovora sa nekim političkim subjektima na području Kalesije sa kojima biste mogli podržati njihovog kandidata za načelnika. Što se tiče, znači, socijaldemokrata, nama se još u Kalesiji niko nije, što bi rekli, oficijalno obratio. Ima tu neki priča sa strane, međutim, definitivno još ni sa kim nismo sjeli za sto da konkretno pregovaramo. Kako se ovo politički subjekti u Kalesiji, evo pričali smo o javnosti kako je podržala osnivanje nove stranke, kako su to gledaju, kako gledaju politički subjekti u Kalesiji na osnivanje nove stranke? Pa slušajte, s jedne strane neki ljudi to gledaju vrlo pohvalno, jeli, smatraju nas jako ambicioznom ekipom, ali kao što sam rekao malo kasnije, uvijek ima oni koji osjećaju potrebu da vas derogiraju, da vas ponižavaju, da smatraju kako niste sposobni da napravite značajan rezultat na predstojećim lokalnim izborima. Ali evo, kao što sam rekao, sve to do nas, mi ćemo odlučivati o svojoj jačini i prihvaćenosti kod svojim načinom rada, jel, kod građanstva u Kalesiji. Kao što sam već rekao, oktobar mjesec će biti najbolja slika našeg uspjeha i posvećenosti građanima Kalesije. Kakve su vaše ambicije što se tiče tih lokalnih izbora? Evo, kazali ste, imat ćete jedinstvenu listu za općinsko vijeće. Čemu se nadate? Pa nama je prvenstveno cilj da u ovom momentu na listi okupimo, hajde da kažem, između 10 i 15 jakih kandidata koji imaju kapaciteta da povuku glasove. Mi smo zadali sebi neke, jeli, ciljeve za predstojeće lokalne izbore. Mi smo ubijeđeni da u općinskom vijeću Kalesije možemo participirati sa 2 do 3 vijećnika. I to je naš nekakav cilj. Kakva je saradnja sa ostalim općinskim organizacijama SD na području Tuzlanskog kantona? Evo, kao što sam malo prije pomenuo, mi vrlo dobro koordiniramo, bar što se tiče Tuzli i nekih dijelova sa Demokratskom frontom i Građanskim savezom, i to će biti naši, jeli, da tako kažem, saveznici u tom nekakvom građanskom bloku za predstojeće izbore. Što se tiče nas u Kalesiji, ovdje trenutno ne ostvarujemo nikakvu saradnju sa bilo kojim političkim subjektom. Kao što sam već naglasio, tek treba da uđemo u pregovore i da označimo potencijalnu saradnju. Hvala vam puno na ovom razgovoru i što ste izdvojili sve vrijeme da budete gosti sedmične Hranice. Hvala vama. Poštovani gledalci, vi u nastavku pogledajte priloge sa događaja koji su obilježili sedmicu u Kalesiji. S obzirom da je u toku rekonstrukcija sale općinskog vijeća u zgradi općine, 29. redovna sjednica općinskog vijeća Kalesija održana je u prostorijama osnovne škole Kalesija. Na kolegiju općinskog vijeća dogovoreno je da se održi zbirna, odnosno jedinstvena sjednica za januar i februar. Između ostalog, napomenuo bih da su općinski vijećnici usvojili odluku o utvrđivanju prosječne cijene korisne stambene površine metra kvadratnog zemljišta u prethodnoj godini, koja je nešto smanjena u odnosu na raniji period, tako da se nadamo da će to omogućiti privrednim subjektima koji sa područja općine Kalesije koje se bave izgradnjom stanova, odnosno stambenih jedinica, omogućit će im bolji razvoj, odnosno veću gradnju na taj način, jeli, popraviti tu stambenu situaciju na području općine Kalesija. Također, između ostalog, vijećnici su usvojili danas i plan proljetne sjetve za ovu godinu. Na taj način ćemo omogućiti našim poljoprivrednicima da mogu konkurisati za te subvencije koje
koje stimuliše opština Kalesija, ali i sa većih nivova, kako i sa kantonalnog, tako i sa federalnog ministarstva. Takođe, usvojen je danas i plan, odnosno izvještaj o implementaciji projekta strategije lokalnog razvoja za prethodnu godinu, gdje se vidi da je na području opštine Kalesija u projekte uloženo skoro 3 miliona konvertibilnih banaka, negdje skoro oko 30% od općinskog budžeta. Vijećnici su na 29. redovnoj sjednici usvojili program uređenja građevinskog zemljišta na području općine Kalesije za 2020. godinu. Program uređenja gradskog građevinskog zemljišta i ostalog građevinskog zemljišta u urbanom području općine Kalesija obuhvata uređivanje građevinskog zemljišta, ulaganje u pripremu i izgradnju komunalnih objekata od značaja za općinu Kalesija. Program se zasniva na rješenjima i uslovima sadržanim u zakonima, pravilnicima, odlukama i ostalim propisima kojima se uređuju odnosi u oblasti zemljišne politike i građenja. Osnovna opredjeljenja programa su racionalno korištenje građevinskog zemljišta i bolje iskorištenje postojećih kapaciteta infrastrukturnih sistema, identifikacija raspoloživog građevinskog zemljišta i njegovog vrednovanja. Želja općinskog načelnika i ove ekipe po dolasku na vlast krajem 2016. godine je ravnomjeran razvoj općine Kalesija, znači svih 20 i nešto mjesnih zajednica koje postoje na području općine Kalesija, i to je nešto na čemu mi posebno inzistiramo. Tako da s ovim planom za izgradnju tokom ove 2020. godine predviđene skoro sve mjesne zajednice i nadam se da će u toku godine eventualnim izmjenama ovog plana sve mjesne zajednice, pa i mjesna zajednica i Seljublje i Sarač, koje u ovom trenutnom nisu spomenute, da će biti određeni projekat u ovim mjesnim zajednicama i da ćemo, znači, mi i dalje biti po principu ravnomjernog razvoja. Na održanoj sjednici vijećnik Šemsudin Ćatić uputio inicijativu da se 5. februar uvrsti u značajne datume za obilježavanje za općinu Kalesija. Naime, početkom 1993. godine dolazi do reorganizacije okrupnjavanja jedinica armije na kalesijskom području, tako da je na zahtjev ratnog predsjedništva opštine Kalesija i opštinskog štaba teritorijalne odbrane Kalesija naredbom komandanta drugog korpusa 5. februara 1993. godine formirana 205. brdska brigada Kalesija. U prostorijama Centra za rekreaciju održan je prvi memorialni turnir u stonom tenisu Mirne Salkić u organizaciji Udruženja mladih Renci Donji. Turnir je održan u znak sjećanja na njihovog sugrađanina, velikog borca i ljubitelja stonog tenisa Mirnesa Salkića, koji je nakon 6 mjeseci borbe sa karcinomom guštereče preminuo u junu mjesecu prošle godine. Na prvom memorialnom turniru Mirne Salkiće se prijavilo 32 učesnika. S obzirom da je prvi turnir, mi smo prezadovoljni i učesnici svi su zadovoljni. Nadamo se dobrom završetku. Naravno, ovaj turnir će postati tradicija, mi ćemo se truditi da već sljedeće godine organizujemo na još većem nivou, što bude do nas urađeno. Na turniru se okupio veliki broj rekreativaca, ljubitelja stonog tenisa, prijatelja i komšija Rahmetli Mirnesa Salkića. Odlična organizacija turnira privukla je takmičare svih starosnih dobi, a kako kažu organizatori, sa naredni turnir vjerovatno će napraviti takmičenja po kategorijama. Osim što su učešće uzeli mještani Rejnaca Donjih, istom su se odazvali građani iz cijele općine Kalesija. Samo došao sam da podržim, da dam podršku, jer sve ove stvari su dobre za omladinu, trebamo se sportom baviti, družiti i sve dobre stvari svakako treba podržati. Posjetilo ovo na neke dane kada smo mi u Cezamu prije nekih 7-8 pa možda i 10 godina slične turnire organizovali, druženja sa omladinom, i uvijek je to bilo lijepo, pa tako da sam evo i ovdje danas došao da učestvujem i pružim podršku ovom druženju. Prvenstveno sam se odazvao turniru zato što prije svega volim sport, a poznavao sam i Mirnesa, tako da nije nedostajalo motiva za učešće. Evo, kažete da ste poznavali Mirnesa, da li imate možda neku zanimljivu anegdotu vezano za njega, da ste možda nešto zajedno doživjeli, evo kako je on bio osoba? Bio je smiren, bio je momak za primjer jednostavno. Mi smo se upoznali na rekreaciji, koja nije bila to na teniska rekreacija, bila je košarkaška, ali bez obzira, i on je bio sportski tip, tako da mogu sve najbolje reći o njemu.
Udruženje mladih Rejinci Donji je osnovano prošle godine i njihov prvi projekat odnosio se na adaptaciju nekadašnje sale koju su pretvorili u rekreativni centar namijenjen djeci i mladima. Na turniru je svečano i otvoren centar za rekreaciju koji je opremljen sadržajima za bilijar, pikado, stoni tenis i stoni fudbal. Građani Donjih Rejinaca su sami finansirali uređenje ovog rekreativnog centra i Udruženje mladih Donji Rejinci se potrudilo da završi sve kao što vidite. Svi su iznenađeni pozitivno kako je dobro. Ja bih se zahvalio svim građanima Donjih Rejinaca jer sva sredstva koja smo uložili u uređenje ovog centra, znači građani su vlastito davali svoje donacije i tako smo uspjeli završiti. Mirne se je preselio u 35. godini života. Zajednički trenutaka prisjetio se Jasmin, koji je često provodio vrijeme sa njim. Pamti ga po njegovim dobrim osobinama, karakteru, a razlog okupljanja velikog broja učesnika, kako kaže, jeste da na ovaj način ožive sjećanja na njega i njegova dobra djela. Mirnesa se svi sjećaju samo po dobrom, bio je previše miran momak kojeg su svi poštovali. Svi građani ga pamte samo po dobrom i dokaz je ovaj turnir da je veliki broj građana došao baš zbog njeg da bude tu da prisustvuje otvaranju. Najbolji stonoteniser prvog memorijalnog turnira Mirne Salkić je Ramel Salkić. Drugo mjesto je pripalo Fejzudinu Ferhatbegoviću iz Kalesije, dok je treće mjesto zauzeo Mersudin Hasanović iz Sarača. U Babajićima u posljednje tri godine završeno je nekoliko infrastrukturnih projekata koji će poboljšati kvalitet života u ovom tojšičkom naselju. Počeli su i radovi na realizaciji još jednog projekta, a to je utopljavanje i uređenje mektepskih prostorija koje se nalaze u sklopu mešćida. Izgradnja mešćida trajala je 4 godine i odvijala se u nekoliko faza. Nakon šljemenske dobe, znači džematlije iz ovog mjesta su izvodili radove parcijalno, znači onako kako su mogli, po mogućnostima i tako dalje, i kako su dolazili do novčanih sredstava, naravno zahvaljujući dobrim ljudima. Tako da u tom periodu do danas urađeno je mnogo štošta na ovom objektu. Neformalno udruženje žena Babajića, inicijatorice su uređenja mektepskih prostorija, obezbijedile su financijska sredstva za kupovinu potrebnog materijala, dok su radove izvodili mještani kao i polaznici mektepske nastave. Svakako, znači činjenica je da tokom zimskih dana teško je zagrijati prostorije mektepske zbog kratkog boravka djece u mektebu, pa smo onda odlučili, stvari to udruženje žena je odlučilo da nađu određena sredstva kako bi kupili materijal, kako bi izvršili toplifikaciju, utopljavanje te prostorije. Također i radi lakše održavanja higijene da se u mektepskim prostorijama ugradi laminat kako bi se lakše održavalo. U Babajićima je završeno 7 projekata zahvaljujući sredstvima koja su obezbijeđena od strane mještana Babajića, mjesne zajednice Tojšići i općine Kalesija. Po dolasku od načelnika Seada Đafića i predsjednika mjesne zajednice posebno, znači predsjednika mjesne zajednice Muje Kadića, Babajić su realizovali 7 projekata. Ti se projekti sastaju od izgradnje vode, izgradnje asfaltnog puta za džamiju od magistrale, izgradnja spomen ploče poginulim borcima iz Babajića, kupovina igrališta, asfaltiranje igrališta, također ulična rasvjeta je urađena, možda najveća na opštini Kalesi, sastoji se od 71 sijelice koja je svaka ulica osvjetljena u Babajićima. Prije nekoliko dana potpisan je ugovor za asfaltiranje dječjeg igrališta, uskoro će se početi sa izvođenjem radova kako bi igralište što prije bilo spremno za najmlađe mještane. Znači vrijednost ugovora je oko 23.000 maraka. Moram nas spomenuti još jednom da je i ministar Edin Ramić isto učestvovao sa 6.000 maraka u građevinskom materijalu što su ovi aktivisti ovdje sve to ugradili gore na igralište. Što tiče igrališta, moram još isto sve spomenuti, moram spomenuti humanitarnu organizaciju UNDP preko koje smo obezbijedili golove, koševe, dječje one ljulje, tako da očekujem da će završni dio puštanja dječjeg igrališta u Babajićima, očekujem i nadam se da dana mjesne zajednice u maju mjesecu kompletira sve, tako da ćete imati prilike da dođete i da vidite, da posjetite da je to jedno igralište koje se nalazi u samoj prirodi, sklonjeno od ceste, da će biti prelijepo dovesti ovu našu mladu djecu koju rastu ovdje da dođu, da se izađu da igraju. I potrebna nam je stanica autobuska
za Tuzlu i za Kalesiju. I to je već u projektu. Predsjednik mjesne zajednice u tom nas podržava i nama je podnio zahtjev federalnim cestama da se urade te stanice. I ako Bog da za jedno 15 dana treba da se asfaltira igralište, planirali smo biciklističku stazu od džamije do igrališta i ski stazu. Mjesna zajednica Tošići će u ovoj godini biti jedno veliko radilište, navodi Kadić. Tek u pripreme za izgradnju ambulante radit će se i na uređenju korita rijeke Gribaje, asfaltiranju puteva i rješavanju problema vodosnadbijevanja kanalizacije u nekoliko zaseoka, kao i drugih infrastrukturnih projekata koji su bitni za ovu mjesnu zajednicu. U skladu sa akcionim planom energetske efikasnosti javnih objekata na području Tuzlanskog kantona, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice finansira projekte koji su od velike važnosti za nekoliko područja škola na području općine Kalesija. Područne škole Vukovije Donje, područne škole Vukovije Gornje. Evo, raduje činjenica da su radovi na utopljavanju tih objekata već evo počeli. Evo, nadam se da će u nekom narednom periodu, u vrlo kratkom periodu, da će i završiti što tiče tih radova. Evo, bilaskom područne škole Vukovije Donje zaista sam uvidio da je teško stanje u samom objektu, odnosno oko samog objekta, ali oko same infrastrukture, zahvaljujući građanima zamijenjen je krov, zamijenjena je stolarija. Evo, ono što je ostalo jeste upravo da se uradi fasada, evo što je u toku, a pored toga evo planirali smo putem Ministarstva obrazovanja, jel, nauke i kulture, obrazovanja ili nauke, da se u narednom periodu, odnosno za 2020. godinu, uvrsti 20.000 km na ime uređenja unutrašnjosti samih prostorija, kako bismo nastavnicima, a i samoj djeci, uspjeli stvoriti što bolje uslove za rad i za učenje. Posredstvom Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona obezbijeđena su i financijska sredstva za realizaciju projekta u mješovitoj srednjoj školi Kalesija. Smo putem federalnog ministarstva okoliša i turizma aplicirali na ime sanacije krova mešavite srednje škole Kalesije. Evo, za tu namjenu ministarstvo je izdvojilo 50.000 km koje je jednom odlukom dodijelilo nama, a mi ćemo u narednom periodu provesti javnu nabavku vezanu za sanaciju krova. Resorno ministarstvo na čelu sa ministrom Rožnjakovićem sufinansirat će i nabavku kotlova na pelet za domaćinstva. Radi se o jednoj mjeri za koju smo izdvojili 500.000 km u 2020. godini. Ovo je prvi put da ministarstvo podržava konkretno fizičke osobe za na ime određenih projekata koji se tiču zaštite okolice, a pogotovo zaštite zraka. Program će biti objavljen do kraja mjeseca februara i ono što je jedan od uslova, odnosno što su uslovi za apliciranje, upravo jeste da objekat mora da postoji građevinsku dozvolu ili da se nalazi u postupku legalizacije, i pored toga, znači, drugi uslov, tako da kažem, bitni uslov upravo jeste da taj objekat već postoji, znači, kotao na čvrsto gorivo, to jest da se zagrijava putem ulja ili putem drva. Evo, to su dva ključna uslova i evo, u narednom periodu, znači do kraja februara, ćemo objaviti javni poziv. Za tu svrhu smo izdvojili 500.000 km i evo, nadam se da ćemo naići, da će taj poziv, odnosno konkurs, naići na odziv, dobar odziv građana, upravo kako bismo smanjili aerozagađenje na području našeg kantona. Podsjećanja radi, ministar Rožnjaković prošle sedmice bio je u radnoj posjeti općini Kalesija. Na sastanku sa načelnikom i njegovim saradnicima razgovarano je o planiranim projektima na području naše općine. U radnoj posjeti bili su još Suad Mustajbašić, ministar financija, te pomoćnik ministra prostornog uređenja i zaštite okolice Goran Mišić. Udruženje porodica i prijatelja djece oboljeli liječene od raka People Tuzla u sklopu aktivnosti obilježavanja 15. februara Međunarodnog dana djece oboljele od raka sa učenicima i osobljem mješovite srednje škole Kalesija formirali su živu crnu vrpcu u znak sjećanja na prerano preminule mališane koji su izgubili bitku sa rakom. Ovo nije naša prva aktivnost koju realizujemo na području općine Kalesija. Mi zapravo sa vašim udruženjem Ženo majko sestro Kalesija zaista imamo jako lijepu saradnju. Evo, drago nam je što uspostavljamo saradnju sa gradskom upravom, sa ovom školom također imamo jako dobru saradnju iz ranijih godina, tako da je zapravo ovo nastavak jedne prelijepe priče za koju se u budućnosti iskreno nadamo da će postati tradicionalna, i mi svakako želimo da sve građane Kalesije pozovemo da na prigodan način i sami obilježe ovaj značajan datum i naravno pruže podršku djeci oboljeloj srećenoj od raka sa područja Tuzlanskog kantona, a naravno šire Federacije Bosne i Hercegovine na cijele naše države.
Udruženje People je pomenute aktivnosti organizovalo u saradnji sa Kalesijskim udruženjem žena oboljelim i liječenim od karcinoma dojke, ženo, majko, sestro. Podrška nije izostala ni od predstavnika općine Kalesija. Općina Kalesija je kroz niz odluka finansijski i na drugi način pomogla ovakva udruženja, ali i pojedince koji su za liječenje svoje djece tražili sredstva. Znamo da je nedostatno i znamo da je, nažalost, puno djece oboljelo od malignih oboljenja, ali evo, općina Kalesija čini i učinit će sigurno i u narednom periodu sve da ovoj djeci koliko god bude mogla pomogne. Broj djece oboljele od malignih bolesti iz godine u godinu se povećava. Međutim, tačnih podataka nema jer Bosna i Hercegovina nema jedinstven registar oboljeli. Procenat izlečenja djece od raka u Bosni i Hercegovini prati svjetske standarde i kreće se oko 75%. Ostali 25% su djeca koja ne uspiju dobiti najveću životnu bitku. U znak zahvalnosti za podršku porodicama i djeci oboljelim i liječenim od raka udruženja People Tuzla je uručilo zahvalnice predstavnicima Mešovite srednje škole Kalesija, udruženja ženo majko sestro i općine Kalesija, a prisutnima su podijeljene i zlatne vrpce. U februaru 2019. godine održana je osnivačka skupština turističke zajednice općine Kalesija. Ciljevi osnivanja turističke zajednice općine Kalesija su prije svega unapređenje općih uslova boravka turista kroz formiranje cjelovite turističke ponude, podizanje kvaliteta turističkih usluga, očuvanje i stvaranje prepoznatljivog i privlačnog ambijenta naše općine. Općinski načelnik Saad Džafić i predstavnik turističke zajednice općine Kalesija Mehmet Đedović danas su u radnu posjetu primili direktora turističke zajednice TK Miralema Meškovića te predsjednika Skupštine turističke zajednice Kasima Selimovića. Prvo smo došli sa namjerom da podržimo turističku zajednicu općine Kalesija. Znači, na osnovu prethodne godine obezbijeđena su određena sredstva. Znači, riječ je o 25 do 30 hiljada maraka koja je stavljena na raspolaganje turističkoj zajednici općine Kalesija i smatramo da to može značajno da utiče na poboljšanju, znači, infrastrukture ili vjerovatno neke posebne turističke destinacije koja bi mogla biti od koristi građanima općine Kalesija. Evo, lično što kažu i kao predsjednika turističke zajednice Tuzlanskog kantona, bila je moja želja da dam određen svoj doprinos lokalnoj zajednici, odnosno općini iz koje dolazim, iz koje sam kandovan, da dam svoj doprinos razvoju te općine. Evo, mi smo to učinili, danas smo došli upravo i zvanično da stavimo na raspolaganje takvu jednu mogućnost, da ne kažem novac će doći na ime projekta koji će općina da kanduje, odnosno turistička zajednica, i mislim da je to način, to jest na transparentan način da se raspodijele i utroše sredstva. Kalesija ima potencijale za razvoj turizma. Ima stečke, Atik džamiju, stare bosanske kuće. Prije svega koristim priliku da se zahvalim predsjedniku Selimoviću i direktoru koji su odvojili svoje vrijeme i došli danas u Kalesiju da razgovaramo o jednom takvom važnom projektu za općinu Kalesiju. Tačno je da mojim dolaskom na čelo općine ja sam insistirao da formiramo turističku agenciju i evo danas smo tu da već i dobivamo sredstva od kantonalne turističke agencije koja ćemo zaista iskoristiti za neko izletište ili za poboljšanje neke naše biciklističke staze ili neko uređenje koje je već zapušteno. U periodu koji slijedi i koji jeste moramo se baviti onim što je najprioritetnije i onim što je najbitnije da napravimo tu neku startnu poziciju i da pokažemo sve ono što je dobro kod nas, što je lijepo, što je vrijedno, što je bitno, što treba posjetiti, sa namjerom da lokacije, potencijalne izletišta, biciklističke staze, puteve, ove trase za planinare. Mi imamo sjajna mjesta za ekstremni turizam, to se već dobro razvija za paraglajdere koji već koriste vis. I brojne druge, od seoskog turizma pa do uređenja, recimo, rijeke Spreče. Da zauzmemo pozicije, da stajemo da radimo ono što je prioritetno, a da pripremamo teren za ono što slijedi. Znate o čemu se radi? Ima jedna izjava, izreka meni draga, koja kaže čovjek u svijetu prepoznaje ono što nosi u sebi.
mi možemo da ne vidimo ništa na području opštine Kalesija i da kažemo šta to ima ili šta to nema i tako dalje, ili da potencijale koji su nam Bogom dati, koji su prirodno geostrateški takvi, iskoristimo najbolje što znamo i umijemo. Jer vrlo često i ljudi koji tu žive ne znaju u potpunosti šta sve ima oko nas. Pa ne znamo, recimo, vrlo često ne znamo da je jedan od strateški vrlo bitnih puteva koji je išao za Gornju Tuzlu prolazio dobrim dijelom kroz područje opštine Kalesija. Da na području opštine Kalesija ima postoje ostaci rimske gradine koja seže duboko u prošlost, dakle potvrđeno 100% gdje smo našli novčiće i vrhove strijela i tako dalje. Da postoje neka mjesta, lokacije, lovišta i tako dalje koja su vrlo atraktivna i koja su se na neki način već pomalo trasirala kao takva. Dakle, potencijale postoje do nas i koliko ćemo ih iskoristiti i koliko ćemo ih učiniti vidljivim i sebi i drugima. Prema riječima direktora Mirale Momeškovića, pored ovih sredstava koja su namijenjena za Kalesiju u narednim danima, bit će raspisan javni poziv za dodatna sredstva u iznosu od 130.000 konvertibilnih maraka, na koja će moći da apliciraju udruženja koja se bave promocijom turizma sa cijelog područja našeg kantona. Na sastanku je dogovoreno i da se u ovoj godini krene i sa izradom suvenira koji karakterišu Kalesiju, a također i da se ulože napori da se zaštiti stara izvorna muzika koja bi mogla biti privlačna za razvoj seoskog turizma. U danima koji bi trebali biti bezbrižni, veliki broj djece bori se sa problemom koji je veliki iza leđa odraslog čovjeka. Zabrinjavajući je podatak da u svijetu godišnje oboli više od 200.000 djece od raznih oblika raka. Broj djece oboljele od malignih bolesti u našoj zemlji u stalnom je porastu. Pretpostavlja se da godišnje na nivou Bosne i Hercegovine oboli između 90 i 100 djece. Članica udruženja Nijemi krik Kalesija podjelom Zlatnih vrpci i građanima Kalesije željele su skrenuti pažnju na ovaj problem i bolest koja sve više uzima djeci djetinjstvo, roditeljima djecu. Prihod sa današnjeg obilježavanja Dana Zlatne vrpce, članica pominutog udruženja doniraće dječjoj onkologiji u KCA Tuzla. Angažmanom predsjednice Hajre Jahić-Bajrić 15. februar obilježit će i u Švicarskoj. Cilj obilježavanja Zlatne vrpce je da osvijestimo svijet, narod, naše sugrađane da ima puno djece oboljele od karcinome. Da podržimo tu djecu, da bolest ne bira koga će potrefiti. Danas moje djece, sutra tvoje, nečije, peto djece, da Bog do nikad neće ničiji. Ali eto tako je to da bolest ne bira. Podršku članicama udruženja Nijemi krik pružile su i članice udruženja Ruža, te Muniba Pašić iz Sapne, učenice osnovne škole Kalesija, koji su šetnjom kroz grad sa žutim balonima i formiranjem Zlatne vrpce u dvorištu škole dali podršku djeci oboljeloj od raka. Građani nisu baš toliko odazvali se ovom pozivu. Ja sam mislila nešto više, da će biti nešto veći odaziv, bar žena. Žena kao žena treba, svaka ima dijete ili nešto, treba dati podršku i ovim ženama Nijemog krika i djeci oboljelo od karcinoma. Međunarodni simbol borbe protiv raka među djecom je Zlatna vrpca. Njome se želi ukazati koliko je dječji život dragocjen, te nas podsjetiti na male heroje koji se svakodnevno bore protiv ovih bolesti. Zlatna vrpca nije samo vrpca ili ukras na kragni košulje, nego pokazatelj da ti je stalo. A to što ti je stalo važno je malim herojima od kojih može učiti i Spider-Man i Batman. Bude razlog da neko vjeruje u dobrotu ljudi. Devetnaestogodišnja je Sara Harnautović iz Tuzle košarkom se počela baviti kada je imala 6 godina. 10 godina provela je u Tuzlanskom jedinstvu da bi zbog povrede morala prestati igrati. Ipak, zbog prevelike ljubavi prema igri pod obručima, na teren je ušla u drugoj ulozi. Košarka je moja ljubav, prva ljubav, i kad od početka to trudiš se za to kroz čitav život. I u jednom trenutku kad se to sve zaustavi i totalno promijeni, to je jako teško, ali naravno ja nisam dala toliki značaj i nisam gledala tako ružno na te stvari, već sam pokušavala iz svega da izvučem ono nešto najbolje. I
i shvatila sam tada u stvari da sve u životu se dešava s razlogom i da trebamo sve to prihvatiti i izlaziti maksimum iz svega. Nakon povrede nisam znala šta ću zbog prestanka treniranja, ali željela sam na bilo koji način da ostanem dio košarkaškog svijeta, pa tako i upisala sam i medicinsku školu kao fizioterapeut, ali na prijedlog očev odlučila sam ući u RKS Tuzla i postati sudija i biti opet dio tog terena. Bitno je konstantno raditi na svom fizičkom izgledu te poznavanju pravila. Svaka utakmica je jedno iskustvo više. Treba biti fokusiran na igru i spreman donijeti odluku u svakom trenutku. Zaboraviti na tremu i pritisak, kaže naša sagovornica koja je prvo iskustvo kao sudija imala u utakmicama omladinskih selekcija. Prvu službenu utakmicu sudila je u Srebreniku 3. novembra 2019. godine. Danas sudi utakmice A1 i A2 lige za muškarce, a sudila je utakmice u A1 ligi za žene. Sada u RKS Tuzli ima također sudija koji su i meni sudili. I sada kada smo kolege, neka mi bude i... Uvijek se nasmijem kada sada vidim nekog koji meni sudio, jer tada nisam toliko voljela sudije, a danas sam u stvari dio njih i dio tog suđenja. Tako da sad u stvari shvatam koliko je taj posao i težak i ozbiljan i da nisam trebala baš toliko da podcjenjujem sudije kada sam bila igrač. Želi što više napredovati i postati FIBA sudija. Pored suđenja želi postati vrhunski fizioterapeut i baviti se sportskom medicinom. Sve ciljeve koje ima sigurno je da će ostvariti uz podršku porodice i prijatelja. Priču Sara Harnautović pogledajte u večerašnjem izdanju sportske emisije Time Out koja je na programu Neon televiziju u 19 sati. Prije 2 mjeseca članica udruženja Nijemi krik Kalesija paket sa silikonskim protezama uručile su Odjeljenju za onkologiju na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Sličnu donaciju pominutom odjeljenju uručit će i narednih dana, nakon što su dobile vrijednu donaciju od strane švicarske organizacije Europa Dona. Upravo smo dobili, stiglo udruženje pošiljka vrijedna od 500.000 konvertibilnih maraka u silikonskim protezama. To smo dobili pola donacije iz Švicarske, još pola treba da stigne za 10 do 15 dana. Žena se osjeća potpuno kompletna kad ima ova dvije dojke, a kad jednu ima, jednu nema, žene se kriju, neće da izađu na međunarod, među svije, da se pokažu, sramota ih. Nije to sramota, bolest nije sramota. Treba svako izaći pokazati. Ovim putem apelujem kome god trebaju silikonske proteze, nek se javi udruženje Nijemi krik, besplatno će dobiti svi. Osim silikonske proteza, članica udruženja Nijemi krik, odnosno Senada Aščić, poziva žene kojima su potrebne lagane estetske proteze koje ona izrađuje, da ju se jave radi preuzimanja istih. Lahke proteze mogu koristiti žene koje su morale odstraniti obje dojke, dok silikonske mogu koristiti žene koje su odstranile samo jednu dojku. Poštovani gledalci, došli smo do kraja i ovog izdanja sedmične informativne emisije Sedmična hronika. Pratite nas i naredne subote, do tada lijep vam pozdrav!